Opština Svilajnac zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganje završila je proceduru i kreće u izgradnju toplane na biomasu. Planirano je da se veliki broj javnih objekata priključi novu toplanu u dve faze. Vrednost radova prve faze premašuje 220 miliona dinara i u prvoj fazi ova toplana grejeće Gradski dom zdravlja, Poljoprivredno-veterinarsku školu Svilajnac, Osnovnu školu Jovan Jovanović Zmaj i sportsku halu sa gradskim bazenima i slačionicama. Kao rezultat izgradnje ove toplane, već u prvoj fazi gase se 4 kotlarnice, od čega su dve radile na mazut i dve na ugalj. U drugoj fazi na toplanu koju pokreće biomasa priključit će se zgrada opštinske uprave, zgrada komiteta, javno-komunalno preduzeće Morava, sud i katastar, objekat Centra za socijalni rad, Centar za kulturu i dve zgrade srednje škole Svilajnac. Ovo će ugasiti još 8 kotlarnica, od čega 4 rade na mazut. Takođe, rekonstruisane su i kotlarnice u seoskim školama Crkvenac, Grabovac, Dubnica, Bobovo i Radošin, a u narednom periodu biće zamenjena i kotlarnica u školi u selu Kušiljevo. U prethodnom periodu termoelektrana Morava Svilajnac ugradila je filter za prečišćavanje vazduha i time u značajnoj meri smanjila nivo zagađenja. Očekuje se da se u narednom periodu ugradi i filter za odsumporavanje kako bi postrojenje termoelektrane u Svilajncu bilo u potpunosti ekološki ispravno. Građani opštine Svilajnac ne samo da udišu čist vazduh, već i 96% stanovništva ima pristup zdravoj pijaćoj vodi. Ove godine je u planu da se završi izgradnja vodovodne mreže kao i da se završi kanalizaciona mreža u još 4 sela Svilajnačke opštine. To će doprineti da 65% stanovništva ima mogućnost da se poveže na kanalizacionu mrežu.